Rok za prijavljivanje predstava i ansambala ističe danas, a selektor bi odluku o učesnicima trebalo da donese narednih dana. U Kragujevačkom SKC-u se nadaju da će prošlogodišnji pobednici na petom festivalu zadovoljiti stroge kriterijume selekcije. Pozorišta koje se prijave na kulisu i dođu i budu gosti kulise, obično ponesu lepe utiske odavde i obavezno se prijavljuju ponovo i vraćaju se. Prošle godine pobednička predstava je bila predstava pozorišta iz Bečeja, tako da se nadamo eto, i ove godine da ćemo jedne stvarno jaka predstava i sjajno pozorište koje može da stane rame uz rame sa nekim profesionalnim pozorištima i nekim predstavama profesionalnih pozorišta. Tako da nadamo se Bečeju. Mi imamo obično prijavljena pozorišta iz Republike Srpske. Pozivi su poslati i objavljen je poziv i za makedonska pozorišta, za sva regionalna pozorišta koja su u okruženju. O pobednicima će i ove, kao i prethodnih godina, odlučivati dva žirija. Stručni, sastavljen od eminentnih predstavnika pozorišne i filmske umetnosti, i žiri učesnika koji će činiti predstavnici ansambala učesnika. Dosadašnje iskustvo je da Zlatna kulisa svake godine okupi preko 200 učesnika iz regiona.